Košarkaši Visokog nakon historijskog plasmana u A1 ligu ostvarili su dobre rezultate u jesenjoj polusezoni, koja je košarku dodatno učvrstila na listi najpopularnijih sportova u našem gradu. Sa trenerom kluba osvrnuli smo se na protekli period. Napravili smo zaista jedan veliki uspjeh, historijski uspjeh, i sve što u nastavku radimo je samo historija. Mukotrpan i zaista vrijedan rad u naredni protekli 3 do 4 godine, od reaktiviranja kluba do ovog ulaska u veći rang, u prvu ligu, to jeste druga liga odmah posle Premier lige. Što da vam kažem, veliki broj domaćih igrača je učestvovao u svemu tome, znači 90% smo izborili plasman sa domaćim igračima, međutim sad je taj broj smanjen, jer treba nama još takmičenje u ovoj ligi da bi izgradili naše pojedine igrače da mogu odgovoriti zadatku na ovom nivou takmičenja. Da ima potencijala, ima i u školi košarke, naravno, ima, zaista ima djece koja su potencijal, samo treba raditi, ima podržati u svakom mogućem smislu. Mislim da rezultat na neke duže staze neće izostati. Nama je osnovni cilj ove sezone, ako Bog da opstanemo u ligi kako bi postali stabilan A1 ligaš, a ako Bog da za par godina, što da ne, da se borimo za vrh i ovog takmičenja. Sada slijedi pauza do 14. januara, u međuvremenu su, čini mi se, najavljena i neka pojačanja, što bi svakako trebalo rezultirati još boljim rezultatima u proljetnoj polusezoni. Pa da, to je logično, pogotovo ekipe koje se bore za opstanak. Malo je specifična ova liga, zbog 9 ekipa, znači jedna ekipa ispada iz lige, 4 se bore za ulazak u veći rang. Znači, bukvalno se to popolovi na opstanak i na borbu za veći rang. Tako da sve ekipe će se pojačavati, i ovi koji se bore za opstanak i ovi za vrh tabele. Tako da ćemo i mi, naravno, već smo dogovorili neka pojačanja koje su nam neophodna na nekim pozicijama, o tom će biti zvanično na našoj stranici, a u međuvremenu pregovaramo još sa par igrača. Tako da svakako će biti blagovremeno obaviješteni i ja se nadam da ćemo pogoditi sa pojačanjima, ako Bog da.